Što se tiče rada odseka za sanitarni nadzor, u trećem kvartalu ove godine izvršeno je ukupno 450 pregleda, od toga 385 redovnih, 34 kontrolna i 31 vanredni pregled. Gledano po mesecima, u julu mesecu odsek sanitarne inspekcije je kontrolisao hotele i motele, odnosno smeštajne objekte, duž autoputa kao i po opštinama Pirotskog okruga. Zatim objekte sporta, a to su gradski stadion, omladinski stadion, sportska hala, zatvoreni bazen sa teretanama, kao i privatne teretane i bodybuilding klubovi. U toku jula meseca bili su aktuelni bazeni i kupališta, njih smo takođe iskontrolisali i pratili tokom celog leta što se tiče kvaliteta vode za kupanje, znači imali su ugovore sa Zavodom za javno zdravlje i redovno su radili kontrolu kvaliteta vode za kupanje. Takođe smo obišli i objekte vodosnabdevanja, regionalne, gradske i neke seoske objekte vodosnabdevanja koji su priključeni preko javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. U avgustu mesecu smo kontrolisali promet sladoleda u zanatskim objektima za proizvodnju, zatim kafiće sa akcijom na kontrolu radnih odela radnika koji rade u kafićima, proizvodnja predmeta opšte upotrebe na teritoriji Pirotskog okruga i promet flaširane vode i promet namirnica van poslovnog prostora na vašaru, tu je iskontrolisano 14 objekata. U septembru mesecu smo počeli da radimo objekte brze hrane sa brisevima. Ukupno je uzeto 250 brisa, od toga 47 sa ruku, gde je 5 bilo neispravno, i 204 brisa sa radnih površina, gde je bilo 7 neispravnih. Kontrolisali smo zatim obdaništa, objekte same, znači, za čuvanje dece, bez kuhinja, a kuhinje ćemo kontrolisati u oktobru mesecu. Zatim zdravstvo, u planu mreže, ambulante, tu su kontrolisani rad Komisije za bolničke infekcije, medicinski otpad i zabrana pušenja. Preduzetnici koji pružaju DDD usluge, na našem okrugu ih nema mnogo, to je samo veterinarska stanica i Zavod za javno zdravlje. Ukupno imamo 9 prekršajnih naloga, to su uglavnom ovi objekti za brzu hranu sa neispravnim brisevima i jedna prekršajna prijava u ovom periodu.